Meteorolozi AccuWeathera upravo su objavili dugoročnu prognozu za jesen. Prema njihovim najavama očekuje se da će topli uslovi i dalje biti prisutni u zapadnoj i srednjoj Evropi tokom velikog dijela jesenskih mjeseci, pri čemu će temperatura u prosjeku biti za stepen do dva više od dosadašnjeg prosjeka. Sezona će biti topla i bit će to spor prelaz prema normalnim temperaturama, navodi se. Meteorolozi AccuWeathera kažu da izgledi za raširene oborine koje bi spriječile sušu u regijama koje su njom najviše pogođene nisu obećavajući. Ovo bi mogla biti najgora suša za južnu Englesku, Francusku i Njemačku u desetljećima, dodaje se u prognozi. Dugotrajna suša nastavit će stvarati probleme u opskrbi hranom i vodom, kao i s prevozom robe širom Europe zbog iznimno niskih vodostaja rijeka. Poljoprivreda će također pretrpjeti težak udarac. Sezona šumskih požara koja obično jenjava u septembru i početkom oktobra na jugu, vjerovatno će se nastaviti i tokom jeseni. Što se tiče jugoistočne Europe, u prognozi se navodi da će ovo područje pogoditi najraznovrsnije vremenske prilike u jesenjem periodu. Ovaj naš prostor prvo će zahvatiti toplotni talas, a kasnije možemo očekivati zahlađenje. Za razliku od zapadne Europe, može se očekivati i porast padavina do druge polovine sezone. Ako se nastavi nadprosječno toplo vrijeme, a temperatura vode ostane visoka, mogu se povećati i šanse da se kasnije tokom sezone formira Medicane. Izraz je nastao kombinacijom riječi Mediteran i Hurricane i odnosi se na netropsku oluju koja se hrani toplim vodama Sredozemnog mora. Medicane može proizvesti jake vjetrove i jaku kišu.